A naš gost u Sarajevskom studiju je Ćamil Duraković, aktuelni načelnik opštine Srebrenice. Gospodine Duraković, može li u rezultatu nešto da se promeni do ponedeljka kada bi CIK trebalo da saopšti konačne rezultate izbora? Pa, dobro večer i vama. Ja nisam sveznajući političar kao Dodik. Prije svega on ne određuje da li će rezultati biti konačni potvrđeni i šta će se dešavati nakon ponedeljka, nakon što Centralna izborna komisija je jedino legalno i legitimno tijelo koje može donositi konačne odluke po pitanju lokalnih izbora, je upravo to tijelo, a ne neki političar. Tako, sačekat ćemo ponedeljak da vidimo odluku o utvrđenim rezultatima lokalnih izbora 2016. Nakon toga imamo zakonsko pravo, ukoliko neko smatra da je nešto učinjeno negdje pogrešno, a mi smatramo u Srebrenici da jeste, uložit ćemo naše žalbe. Nakon što Centralna izborna komisija okonča postupak, tek onda možemo govoriti o porazima, pobjedama i svemu onome što smo, nažalost, ovih dana mogli da čujemo posebno u Srebrenici. A na što konkretno mislite? Šta je to bilo neregularno? Sa kakvim saznanjima vi raspolažete? Pa vidite, od onih sitnih detalja naših posmatrača na određenim biračkim mjestima do članova biračkih odbora, do same opštinske izborne komisije, do upadanja policijskih snaga, odnosno specijalnih policijskih snaga MUP-a RS-a u prostorije gdje se drži glasački materijal, do onih da su osobe koje su se registrirale da glasaju putem pošte oštećene na način da im pošta nije uopšte ni poslata iz Bosne i Hercegovine, odnosno iz Centralne izborne komisije. Niz je prigovora koje ćemo vjerovatno učiniti, ali evo, ja ne želim ništa prejudicirati. Ja sam legalista, čovjek koji razumije šta je izborni demokratski proces. Dakle, ne želim to politizirati. Sačekat ćemo rezultate. Kada i Centralna izborna komisija potvrdi, mi ćemo naš zakonski rok iskoristiti, prikupiti valjanu argumentaciju i dokaze, a nakon toga čekati konačnu odluku Centralne izborne komisije, a zatim vjerovatno i apelacionog vijeća suda Bosne i Hercegovine koje daje konačan sud o svemu. Evo, dok se ne oglasi CIK, podsjećam, rekli ste nedavno da ćete saopštiti imena odgovornih za gubitak Srebrenice. Na koga ste konkretno mislili i možemo li već sada da čujemo ko su ti ljudi, saznati ta imena? Pa vidite, prije svega odgovorno je preko 2.500 ljudi koji su na ovaj ili onaj način došli iz druge države na dan izbora i glasali su u Srebrenicu. To je upravo iz Srbije i odgovorni su oni koji su sa Šešeljem vodili svoju kampanju po prostorima druge države, a ne na prostor opštine na kojim želite biti kandidati. Tako da, evo sad, o odgovornostima individualnim, ovom i onom, dakle, zaista nemam posebno nikog istaći, ali čekat ću i to da se završi zaista ovaj proces do kraja kako bismo vjerovatno u narednom periodu kada će Srebrenica biti sigurno top tema mogli razgovarati. Ukoliko izborna komisija potvrdi ove preliminarne rezultate, kakve promjene u Srebrenici očekujete po vođstvom gospodina Grujičića? Vidite, ja mislim da mi u startu, mislim kad kažem mi, Bošnjaci ili pro-Bosanci ili oni normalni građani Bosne i Hercegovine, nismo nikada kazali da ne želimo Srbina za načelnika i to je neko pogrešno percipirao, odnosno Mladenova kampanja je se osvrnula na to da neko ne želi Srbina. Dakle, Mladen nije personifikacija srpskog naroda u širem kontekstu, on je jedan devijantan mlad čovjek koji je ušao već ranije, poznat nama, ušao u te vode prije svega Srpske radikalne stranke i Srbije i većinu svoje kampanje je vodio upravo sa Vojislavom Šešeljem. Dakle, tu je naravno i porodica i nas koji smo preživjeli genocid jako dotaklo. I otud polazi taj problem gdje takav čovjek ne može voditi ovako jedan senzibilan grad, Srebrenicu, koja nije samo opština, nego jedan planetarni simbol stradanja ljudi. I mislim, u tome normalni Srbi imaju razumijevanja, dok s druge strane imate ove snage, radikalne srpske snage, koje očito po najavi samog Šešelja kažu 11. jula Srebrenica je oslobođena, a 2. oktobra preuzeta. Dakle, taj koncept se nikom ne sviđa, nikom ako je iole normalan. Mislim, ako bi on došao na čelo opštine Srebrenica, da sve ono što smo gradili ovih proteklih 15 godina zajedno i sa međunarodnom zajednicom i lokalnim političkim akterima, da bi na neki način pošlo u jednom pogrešnom smjeru, odnosno da se sruši sav onaj koncept koji smo mi uspostavili. Tako da on kao osoba ne odgovara i mislim da ako bi, ne daj Bože, išlo stvari, kada bi stvari krenule u tom smjeru, očito bi svi oni koji danas misle da neće biti problema vidjeli da zaista taj čovjek može Srebrenicu odvesti u sunovrat. Gospodine Durakoviću, hvala vam na vremenu izdvojenom za Al Jazeeru. Naš gost je bio Ćamil Duraković, aktuelni načelnik opštine Srebrenica. Hvala vama.